Dobar dan, poštovani gledalci. Utorak, 3. mart, počinje novo izdanje Hronike Pirotskog okruga na Dlanu. I u narednih 30 minuta govorimo o aktuelnim temama u Pirotu i opštinama okruga. Danas je objavljen i novi javni poziv programa SWIS PRO, kojim su obuhvaćene, odnosno mogu konkurisati, između ostalog i grad Pirot i Bela Palanka, Dimitrovgrad i Babušnica, dakle za sredstva iz ovog poziva. To je samo jedna od tema o kojoj govorimo do 19 sati. Ovo su vesti dana. Dragana Tončić reizabrana za načelnicu Pirotskog upravnog okruga. Novi 4D ultrazvučni aparat za Dom zdravlja Pirot. Putovanje gimnazijalaca u Rusiju i Francusku neizvesno zbog epidemije virusa korona u Evropi. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tončić ovu funkciju obavljaće i u naredne 4 godine. Ovo je njen drugi mandat. Prvi put je na ovu funkciju imenovana 27. februara 2016. godine. Kao što je sve dobro što ima svoj kontinuitet, dobro je i ovo što se sada pomeni za mene dobro, nadam se i za ostale građane, jer se ja trudim da budem u službi građana, da svuda gde mogu da izađem u susret pomognem i razgovaram sa građanima sve ono što je, naravno svako od nas ima određene probleme, da li je posao u pitanju, da li su, ne daj Bože, zdravstveni problemi, da li su savjetodavni problemi, s obzirom da je Republička inspekcijska služba, odnosno resorna ministarstva republičkih inspekcija sa sedištem u okrugu. Naravno, ja sam tu na direktnoj liniji i sa vladom Republike Srbije kao deponent na lokalu, a ujedno i uvezana sa sve 4 lokalne samouprave na teritoriji okruga. U Pirotskom domu zdravlja uskoro još jedan novi aparat, reč je o najmodernijem 4D ultrazvučnom aparatu. Ugovor sa ministarkom bez portfelja, zaduženom za demografiju i populacionu politiku Slavicom Đukić-Dejanović, u Palati Srbije potpisao je zamenik gradonačelnika Pirota Vidojko Panajotović. Ministarka bez portfelja zadužena za demografiju i populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović nedavno je prilikom otvaranja rekonstruisanog dela vrtića Prvomajski cvet u Pirotu najavila završetak javnog poziva za bespovratna sredstva za mere populacione politike lokalnim samoupravama za ovu godinu. Grad Pirot po ovom pozivu dobit će donaciju vrednu 4,5 miliona dinara. Ugovor o donaciji sa ministarkom Đukić-Dejanović potpisao je zamenik gradonačelnika Pirota Vidojko Panajotović. Mi smo se javili na javni poziv koje je raspisalo Ministarstvo za demografiju i populacionu politiku. Naš projekat je ultrazvučni aparat 4D namenjen Domu zdravlja, tačnije za ginekologiju. To je aparat koji nema u Pirotu. Mi ga nismo imali, tako da su naše sugrađanke morale da idu u Niš na pregled. Sad se stvaraju novi uslovi i mislim da je, ja koristim priliku, ponovo se zahvalim ministarki Slavici Đukić-Dejanović koja je održala reč i mi smo to juče potpisali ugovor sa ministarstvom. Panajotović ističe dobru saradnju sa ministarstvima. Mi imamo izuzetno dobru saradnju sa gospođom Slavici Đukić-Dejanović, ne samo s njim, nego sa svim ministrima iz redova Socijalističke partije Srbije. I meni je stvarno drago da je prošla godina vrlo bila uspešna godina, da je samo za deponiju uplaćeno 70 milijuna iz Ministarstva za životnu sredinu, da smo mi kao gradska uprava od Ministarstva državnog upravo dobili 10 milijuna 12, da smo dobili za pošumljavanje na 2 puta, dobili smo od Slavice Đukić-Dejanović 13 milijuna 700 zgradnje vrtića. Evo sad to nastavlja i mislim da nema razloga da naša saradnja bude dalje.
Za populacionu politiku iz republičkog budžeta ove godine izdvojeno je 650 miliona dinara. Najviše sredstava izdvojeno je za rekonstrukcije vrtića i nabavku medicinske opreme. Bespovratna sredstva za sufinansiranje mera populacione politike po ovogodišnjem pozivu dobit će 88 lokalnih samouprava. Pod sloganom Snage udruži, podršku pruži objavljen je novi javni poziv programa SWISPRO. Cilj je povećanje dostupnosti kvaliteta usluga socijalne zaštite za najmanje 500 korisnika i korisnica iz ranjivih društvenih grupa. Može konkurisati 96 lokalnih samouprava iz regiona Šumadije, Južne i Istočne Srbije. Među njima su i Pirot, Bela Palanka, Babušnica i Dimitrovgrad. Biće podržano 20 lokalnih samouprava sa do 12.100 evra po projektu. Cilj projekata može biti uspostavljanje nove standardizovane usluge socijalne zaštite koja se trenutno ne pruža, proširenje postojećih usluga radi uključivanja većeg broja korisnika ili pilotiranje inovativne usluge socijalne zaštite. Javni poziv otvoren je do 10. aprila. Polaganjem cveća i venaca, Gradski odbor Subnora Pirot i Mesno udruženje Krupac obeležili su skup skojevaca na Krupačkom vrelu. Na spomen ploči na Krupačkom vrelu u znak sećanja na skup skojevaca od 3. marta 1943. godine, Gradski odbor Subnora organizovao je danas polaganje cveća i venaca. Prisutnima se obratio Peco Todorovski, predsednik Gradskog odbora Subnora. Drugarice i drugovi, danas smo se ovde okupili da obeležimo 3. mart 1943. godine kada je Dušan Tasković Srećko sa omladincima Velikog sela i Krupca održao sastanak i pokrenuo ustanak u ovom delu Srbije, u Pirotu i okoline. Potpredsednik Gradskog odbora i član Republičkog odbora Subnora Nikola Božić, obraćajući se prisutnima, rekao je da je 3. mart 1943. godine jedan od najznačajnijih i najvažnijih datuma narodno-oslobodilačkog pokreta Pirota i okoline. Na inicijativu pirotskih aktivista Predraga Boškovića Pavla, Božera Kolića Puniše, Branimira Ćirića Lužničkog, Petra Ignjatovića Lozovskog, Đorđa Pavlovića, Jovana Nikolića Joce i Rajka iz Petrovca, inače boraca Nišavsko-Svrljiškog partizanskog odreda, pokrenute su niz aktivnosti u pripremi oružanog otpora i oslobađanju od bugarske fašističke okupacije. Prisutnima se obratio i zamenik gradonačelnika Pirota i predsednik Gradskog odbora Socijalističke partije Srbije Vidojko Panajotović. Koristim priliku da vas pozdravim u ime rukovodstva grada Pirota, a i sa druge strane, ja sam i predsednik Gradskog odbora Socijalističke partije Srbije, partije koja je nastala spajanjem Saveza komunista Srbije i SSRN, što pokazuje da smo naslednici titoizma i komunističkih ideja. U programu Socijalističke partije Srbije piše da negujemo i poštujemo tradicije narodnooslobodilačke borbe naših naroda. Vence i cveće na ploči na Krupačkom vrelu položili su osim predstavnika Gradskog odbora Subnora i predstavnici Gradske uprave Pirot i Gradskog odbora Socijalističke partije Srbije. Lider Srpske radikalne stranke, dr. Vojislav Šešelj, 5. marta dolazi u Pirot. Održat će promociju svoje knjige U Srebrenici nije bilo genocida. Šešeljev boravak u Pirotu na današnjoj konferenciji za novinare najavila je predsednica Gradskog odbora Srpske radikalne stranke Nataša Potić. Pozivamo sve građane, simpatizere i članove Srpske radikalne stranke da prisustvuju promociji knjige doktora Vojislava Šešelja. Promocija će se održati u holu Doma kulture u četvrtak 5. marta sa početkom u 17:30. Okupimo se u što većem broju, jer jedinu istinu i o Srebrenici i borbi sa Haškim tribunalom može samo da iznese dr. Vojislav Šešelj. Nakon promocije dr. Vojislav Šešelj će potpisivati svoje knjige.
Javno preduzeće Gradska toplana u saradnji sa Gradskom upravom Pirot obeležit će 5. mart, Svetski dan energetske efikasnosti. Tim povodom učenici osnovnih škola posetit će toplanu i na prigodan način, poštujući slogan akcije Sačuva energiju za bolju planetu, sa zaposlenima u ovom javnom preduzeću obeležiti ovaj dan. Likovni radovi rađeni u ovoj temi tog dana biće izloženi u prostorijama Pirotske toplane. Rukovodstvo ovog javnog preduzeća školama će podeliti edukativne društvene igre o temi energetska efikasnost. Sve aktivnosti povodom obeležavanja Svetskog dana energetske efikasnosti organizuju se uz podršku Ministarstva rudarstva i energetike i GIZ-a. A kakve su aktivnosti u Pirotskoj gimnaziji? U toku su takmičenja, neka takmičenja i tek predstoje, kako za sve učenike, tako i za pirotske gimnazijalce. I hoće li epidemija virusa korona u nekim evropskim zemljama uticati na planirana putovanja u okviru međunarodne saradnje sa školama iz inostranstva? O tome je sa direktorom Pirotske gimnazije razgovarala koleginica Ana Filipović-Gokić. Eto prilike da u Pirotskoj gimnaziji vidimo šta je aktuelno u ovom trenutku. Nastava jeste u prvom planu, međutim ono što je sigurno jesu brojni projekti, naravno takmičenja su sada u toku. Pirotski gimnazijalci su poznati po tome da ostvaruju odlične rezultate na takmičenjima u Srbiji, na svim nivoima. Tako je, verujem, i ovoga puta, i kao što si napomenula, razgovaramo sa direktorom gimnazije Bratislavom Krstićem. Gospodine Krstiću, zaista mnogo obaveza, naravno pričat ćemo i o projektu prekogranične saradnje, potpuno opravdano, znamo za sve preporuke ministarstva, aktuelan je koronavirus, postoje preporuke da se u određene zemlje ne putuju, ali da krenemo sa takmičenjima. Šta je u ovom trenutku najaktuelnije? Vaši đaci su uvek briljantni na svim nivoima, naravno i negde pred kraj školske godine upravo pričamo o tome da ostvaruju dobre rezultate i da tako upisuju bez problema i fakultete. Tako je, sezona takmičenja je uveliko u jeku. Napomenuo bih najpre da nema vikenda da nema neko takmičenje, uglavnom su takmičenja subotom pa i nedeljom. Samim tim, bez obzira što je produžen zimski raspust, profesori su radili sa decom tokom čitavog raspusta i vikendom, spremali se za takmičenja i, kao što rekoh, takmičenja su uveliko u toku. Prethodne subote je bilo okružno takmičenje iz matematike, petoro naših učenika se plasiralo za državno takmičenje iz matematike, dvojica učenika su se plasirala za državno takmičenje iz fizike, svi naši učenici koji su se takmičili na knjižnoj olimpijadi su se plasirali za dalji nivo takmičenja, koji će biti krajem meseca. Ove subote, nadolazeće kroz neki dan, nas očekuju takmičenje iz srpskog jezika, književnosti i iz informatike. I kažem, puno se radi. Naš orkestar koji postoji evo dve godine se takođe sprema za takmičenje. Podsjetio bih da su oni prošle godine osvojili prvo mesto u konkurenciji muzičkih škola, pa su ih čak pitali iz koje muzičke škole vi dolazite. Puno elana, puno dobre volje od strane učenika, ali naravno i od profesora, odnosno njihovih mentora. Morat ću da se poslužim podsjetnikom. Naravno, mnogo informacija. Puno datuma, kažem, sve to naravno treba organizovati. 18. marta će naših 50 učenika bilingvalnog smera ići na dan frankofone karijere. To će se dešavati na Filozofskom fakultetu Niškog univerziteta. Putne troškove će snositi Francuski institut i Francuska ambasada. Učenici će tamo na Filozofskom fakultetu se upoznati sa mogućnostima kasnijeg školovanja i studiranja pre svega u inostranstvu. Ono što nas još očekuje u martu je i već tradicionalni Gimpi Fest. Jako lepa stvar, posebno što su inicijativu od samog starta preuzeli učenici. Osnivači Gimpi Festa više nisu naši učenici, ali su preneli puno pozitivne energije i elana ostalim učenicima i oni uglavnom sami rade, naravno uz malu koordinaciju i pomoć predmetnih nastavnika, odnosno mentora. To će se dešavati 20. marta, u petak 20. marta. I kažem, puno se radi. Naravno, nastava je na prvom mestu. Takmičenja su nam takođe značajan segment obrazovanja i posebno za našu školu.
U stvari tu se negdje vrednuje sve ono što su deca savladavala, ne samo u osnovnoj školi, to se stiče osnova, već kako su se nadograđivala u samoj gimnaziji. Tako, i u osnovnoj i u srednjoj školi. Trenutno, odnosno, mi smo sproveli postupke javnih nabavki za odlazak u Sankt Peterburg, u Rusiju. Držani su roditeljski sastanci, kao što rekao, sprovedene su javne nabavke i za put u Rusiju i za put u Francusku. I jedno i drugo su planirani za početak aprila. Oba događaja, odnosno oba putovanja su planirana za početak aprila. U međuvremenu, pre možda nekih nedelju dana, desetak dana, smo dobili preporuku Ministarstva prosvete da zbog koronavirusa se ne putuje u Italiju, tako da ćemo vrlo verovatno odložiti to putovanje u Francusku. Što se tiče Rusije... Da, vi morate da prođete, je li tako, autobusom kad se ide se kroz Italiju? Tako je. A što se tiče Rusije, za sada nema nikakvih uputstava i preporuka, pratimo situaciju, naravno da nećemo po svaku cenu da idemo, održat ćemo roditeljske sastanke, kažem imamo još tri nedelje otprilike do realizacije tog putovanja, aviokarte su rezervisane, u ugovoru naravno stoji da mi možemo otkazati i odložiti ako dođe do takozvane više sile. I tu ne bi trebalo... A ovo jeste više sila u ovom trenutku. Sila, tako je. Tako da će se roditeljima vratiti naravno novac, pa vidjet ćemo kad dođu neka bolja vremena možda da se onda realizuju ta dva putovanja. Da, deca će u stvari biti razočarana ako se ne ode na put. Naravno, oni se najviše tome raduju, ali kao što ste napomenuli, ovo je viša sila i jesu preporuke da se što manje putuje, naročito u zemlje gde su proglašene epidemije. Oni su već odrasli, shvataju situaciju, tako da mislim tu neće biti nikakvih problema. I ono što bih voljela na kraju da čujem od vas, vi ste napomenuli sve ona takmičenja, inicijativa za Gympi Fest je upravo potekla od đaka. Ono što je negde aktuelno za današnje obrazovanje jeste to aktivno učenje, da u stvari deca sama preuzimaju inicijativu, da su profesori ti koji treba samo da ih usmeravaju i da im onako, da kažemo, budu podrška pri usvajanju znanja. Tako je, upravo to i rade. Dan ne prođe prosto da ne dođe neka delegacija đačkog parlamenta ili učenika koji se bave organizacijom. Obraćaju se naravno za finansijsku pomoć. Tu nam grad Pirot kao i uvek izlazi u susret. Kompanija Tiger Tires, Slobodna zona, čak oni preuzimaju inicijativu pa sami nekako dođu u kontakt sa predstavnicima tih firmi, a posle samo dođu da se to aminuje zvanično, ali kažem, i tu su se angažovali čak da obezbede potrebno i dovoljno sredstvo, imaju svoj budžet, znaju otprilike šta im treba od hemikalija, od papira i tako dalje, i nadam se da će biti i ovaj Gympi Fest posećen kao i svih prethodnih godina. I to je dobro, na taj način se pripremaju za život. Da, mi smo izgubili, odnosno nismo izgubili, nego smo ono, pošto je produžen raspust, u pitanju su dakle 4 radna dana, u obavezi smo naravno da nadoknadimo to. Dogovarali smo se na nivou grada, posebno direktori srednjih škola, kako ćemo sve to da nadoknadimo. Svaka škola je specifična, neki imaju praksu, neki imaju samo jednosmjenski rad i svaka škola je otprilike za sebe našla neki model nadoknade časova. Jedan od vidova nadoknade će upravo biti ovo angažovanje oko Gympi Festa, s obzirom na to da će deca čitavog dana biti tu u školi i promovisati nauku. Hvala vam na ovim informacijama. Naravno, mi ćemo pomno pratiti i dalje sve ono što je aktuelno u gimnaziji. Hvala i vama. Na međunarodnom takmičenju MTS Up Challenge učenici Niške gimnazije Svetozar Marković pobedili su svoje konkurente iz zemalja regiona. Sa još dve ekipe iz regiona aprila putuju u Porto na završno takmičenje gde će biti predstavljeni kao pobednici iz ovog dela Evrope i gde će promovisati pobedničku aplikaciju.
Uspeh učenika gimnazije Svetozar Marković se nastavlja na nedavno održanom takmičenju MTS App Challenge i na nacionalnom i na regionalnom nivou bili su najbolji. Njihova aplikacija, koja bi uskoro mogla da ima i praktičnu primjenu, osvojila je prvo mesto. Tročlani tim Augmentum čine 17-godišnjaci koji već imaju iskustva na međunarodnim smotrama znanja, prošli su strogu selekciju i izborili se sa konkurencijom od preko 30 timova iz zemalja celog regiona. A nama je to još uvek nestvarno, jer bilo stvarno dosta lepih aplikacija, dobrih, kvalitetno odrađenih. Mogu da kažem da prosto sam i dalje iznenađen svojim postignućem, to je našim postignućem. I nadam se da će tako da bude i do godine i svake naredne godine će sve biti boljih aplikacija i da će naše aplikacije prevazići, jer to je valjda i cilj. Naravno, sam proces pravljenja aplikacije je bio dosta naporan i dosta smo trud uložili u sve to, ali kada smo došli na takmičenje i pored svih tih aplikacija koje su stvarno bile napredne, pošto već došlo do regionalnog nivoa, naravno, bilo je malo straha, ali opet verovali smo u nas i došli smo do novog nivoa sada. Njihova aplikacija Starlight ima praktičnu primjenu i bavi se virtualnom realnošću, odnosno postavljanjem objekata u realni prostor i vreme putem mobilnih aplikacija. I ona koristi savremenu tehnologiju na taj način da vi uz pomoć kamere možete u prostor oko vas dodati dvodimenzionalne i trodimenzionalne objekte i na taj način unaprediti svoj poslovni lokal, muzej, primeniti u medicini. Recimo, priđete nekoj slici, skenirate je i ispred nje se pojave razni objekti i videozapisi koji recimo svedoče i govore o toj slici. A naša aplikacija je jedna od aplikacija AR tipa, ali malo kompleksnijeg AR tipa. Radi smo malo većem nivou koji je mnogo primenjeniji i praktičniji. U suštini dosta ima primjena. Jedan od osnovnih onako primjena je turizam, zdravstvo, može i arhitektura. Jednostavno, trudili smo se da naša aplikacija bude što univerzalnija. Oni su napravili, ne samo da su napravili samo aplikaciju, nego su odradili jako dobro i samu promociju te aplikacije, štampali su postere, flajere i tako dalje, tako da je njihova prezentacija u suštini bila jako, jako dobra, što je negde posebno važno kada su u pitanju ti savremeni digitalni proizvodi. Za sada aplikacija radi samo na iOS operativnom sistemu, ali mi se nadamo da ćemo do festivala Nauk nije Bauk moći da će u stvari oni moći da prilagode i Android sistemima kako bi u stvari što više ljudi moglo da na samom festivalu vidi kako ta aplikacija funkcioniše. Niški gimnazijalci u Porto uz pratnju svojih mentora putuju krajem aprila. Na hiljade Piroćanaca, ali i ljudi iz okruga, posetilo je ovogodišnji 21. salon knjige i grafike koji je završen nedavno, a danas su uručeni paketi knjiga posetiocima ove manifestacije koji su ove pakete osvojili u tradicionalnoj nagradnoj igri. Tradicionalno je dodeljeno 40 paketa knjiga brojnih izdavača i sponzora. Salon je organizovao Dom kulture Pirot uz podršku Narodne biblioteke i Sportskog centra Pirot pod pokroviteljstvom grada Pirota. Dobitnicima paketa knjiga 21. salona knjige i grafike tradicionalno je dodeljeno 40 paketa knjiga koje su osvojili na ovogodišnjoj nagradnoj igri. Nagrađenima su uručene i besplatne članske karte Narodne biblioteke Pirot. Kakvi su tvoji utisci? Da li si prvi put dobio paket knjiga? Da, prvi put sam dobio i baš volim da čitam knjige. Da li ima tu nešto što je zanimljivo za tebe i hoćeš li sve pročitati? Pa da, hoću. Ništa nisam učekao, ali stvarno je zahtevno, znači da se skupe ove knjige i evo da se daju samo tako, izvolite. Zadovoljan sam. Da. Pa ćerka će biti najviše zadovoljan pošto ona i najviše čita. Prvi put, inače sam iz Leskovca, prvi put sam bila na sajmu knjiga, ovde sasvim slučajno ubacila ovo i evo dobila, baš sam zadovoljna. Jedva čekam da prelistam šta ima unutra, sve da vidimo. Vidim da ima i zanimljivo i za decu, nešto što će njoj verovatno više da se sviđa nego meni. Vrednost jednog paketa je 7000 dinara. Pakete su obezbedili brojni sponzori i izdavači ovogodišnjeg salona, među kojima je organizator Dom kulture Pirot. Nadam se da će vam se paketi sviđati, jer to su od knjige za one najmlađe do onih starijih. Želim svima da se zahvalim što ste posetili ove godine salon knjige i grafike. Nekih 10.000 Piroćanaca i ove godine posetilo sajam, bez obzira na najavu gripe i sve ono što je pratilo
te najave, tako da zaista možemo da budemo zadovoljni što se tog dela tiče. Kao što sam i ranije napomenuo, falio nam i onaj deo kada prvaci dolaze da se druže sa dečijim piscima. Ovogodišnji salon knjige i grafike koji je održan od 18. do 25. februara obeležile su veoma posećene književne večeri, izložba kopije Miroslavljevog evanđelja kao i dodela sajamskih priznanja i nagrada za kratku priču. Tehnomedija centar već nekoliko godina posluje u Pirotu. Ovog meseca organizovane su dve akcijske ponude. Akcije su počele juče. U maloprodajnim objektima Tehnomedija centra u Pirotu počela je 8-martovska akcija od 20% sniženja na male kućne aparate i aparate za negu. Tehnomedija centar je ovog meseca, odnosno u periodu od 2. do 8. marta pripremila popuste od 20% na male kućne aparate. Iz ponude smo izdvojili aparate za kafu, blendere, sokovnike, pegle, daske za peglanje, mašine za šivenje, aparate za ulepšavanje naših dama, to su fenovi, prese za kosu i figaro. Akcija će trajati od 2. do 8. marta i imate 20% popusta na ove artikle. Druga akcijska ponuda trajeće do 16. marta. Ovde bih izdvojila posebnu akciju koja se odnosi na 15% popusta za sve modele mašina za pranje posuđa i za sve modele Vivaxovih televizora. Kupci mogu da obave kupovinu samo uz ličnu kartu do 24 rate bez kamate kod nas. Putem naše online prodavnice na sajtu Tehnomedija centra www.tehnomedija.rs kupci mogu naravno videti i druge aparate koje nemamo samo u maloprodaji, već celokupnu ponudu i poručiti preko sajta. Podsjetimo, Tehnomedija centar ima dva maloprodajna objekta u Pirotu, u ulici Srpskih vladara bez broja u aneksu hotela Analux i u Dragoševoj ulici broj 1. U Srbiji uspešno posluje od 2001. godine, a svoje prodajne objekte ima u svim većim centrima. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.